Nakon što su nedavno završeni radovi na izgradnje pješaške staze uz put za Jeliće u naselju Banja Vrućica, neposredno pored istoimenog zdravstveno-turističkog kompleksa ukazala se potreba i za uređenjem izborišta, odnosno česme zvane Maginace, koja po mnogima predstavlja simbol ovog tesličkog naselja. Radovi su finansirani iz opštinskog budžeta kao jedna od aktivnosti na zaštiti i uređenju prirodnih potencijala kojima opština Teslić raspolaže. I mislim da je ovo jedna dobra inicijativa koju smo se onako sami sjetili zajedno sa nekim ljudima iz same mjestne zajednice i e, za sebe sada imamo jedan rekonstruisan izvor koji onako jako lijepo izgleda i vidim da su reakcije jako dobre. To je još jedna od u nizu većih ili manjih aktivnosti i investicija e, koje treba da uljepšaju lice opštine Teslić, pogotovo evo ovdje Banje Vrućice koja je i turisti, top turistička destinacija. Izborište Maginac datira još iz doba turske vladavine i smatra se jednim od najkvalitetnih izbora na području opštine Tesliće. Mještani svjedoči da osim lokalnih prolaznika, česmo koriste i brojni turisti koji posjećuju zdravstveno turistički centar Banja Vrućica, te da s pravom upotpunjuje turističku ponudu ove lokalne zajednice. Ovaj put vodi direktno Banja Vručica, Teslić, Tešanj. To je najstariji dio puta što je uradila nekad Austro-Ugarska. Tako da je zaista jedan i ovaj put, i ovaj trotovar, i ova voda je uvijek bila posjećena i uvijek su dolazili ovdje. Prvi ozbiljni radovi na uređenju Maginca u Jelićima urađeni su 70. godina prošlog vijeka, ali je posle toga godinama bio prepušten uticaju vremena.